Farma 2 predstavlja potvrdu vizije USAID-a i vlade Švedske da domaći potrošači mogu i trebaju imati povjerenje u prehrambene i poljoprivredne proizvode domaće proizvodnje, koje je također moguće izvoziti i na tržišta Evropske unije. Neki od poljoprivrednih proizvođača već su dobili grantove. Projekat razvoja tržišne poljoprivrede Farma 2 omogućava poljoprivrednim proizvođačima dodjelu bespovratnih sredstava za podršku unapređenju konkurentnosti sektora, mljekarstva, voća i povrća, ljekovitog i aromatičnog bilja, pčelarstva te sektora peradarstva. Mi smo u prethodnom periodu aplicirali za program USAID Farma 2 projekat pomoć u poljoprivredi. Naša firma, odnosno kompanija, je dobila grant. Mi smo iskoristili ta sredstva za nabavku opreme za to, pilića i brojlera. Mi smo već duže godina sarađujemo s USAID-om i imamo pozitivne rezultate. Naime, svi projekti koji smo implementirali imali su pozitivan uticaj na naše kooperante i na nas same i bili su razvojni. Inače, ovaj projekat je zaživio već ranije na području Tuzlanskog kantona uz zapažene rezultate. Sigurno da je vrlo zahvalno učestvovati na ovakvim skupovima gdje dobijaju se kvalitetne informacije o popunjavanju i ono što je najvažnije, generirati ideje u šta ulagati, u šta investirati, s obzirom da evo vidimo da poljoprivredna proizvodnja, pogotovo ova godina, zbog loših vremenskih prilika, uslova i svega toga, nije baš tako sjajno završila. Projekat Farma 2 će se oslanjati na prethodno pruženu pomoć i proširiti uticaj kroz pristup kojim se ističe podrška organizacijama proizvođača u kombinaciji sa pružanjem pomoći u cilju ostvarivanja brzih, zakonodavnih i regulatornih promjena.